ovo je grupa hadžija trećeg aviona, to su hadžije Zeničkog muftijstva. Oni kreću za koji trenutak odavde ispred hotela Ibis u pravcu Mektebe gdje će da preuzmu pasoše. Nakon toga inšala idu na džidski aerodrom gdje je predviđeno polijetanje inšala u 15:30. Mi se nadamo inšala da će hadžije biti na vrijeme u Sarajevu, odnosno očekivano njihovo slijetanje negdje po bosanskom vremenu oko 20 sati. Danas imamo u pripremi još 2 aviona, odnosno hadžije 2 aviona, tako da će autobusi ovdje ispred hotela Ibis biti 4 autobusa za 4. avion inšala u 15:30, dok će 4 autobusa za 5. avion biti inšala večeras u 19:30. Sve ide po planu, tako da imamo dobru saradnju sa Mektebom 30 i nadamo se inšala da neće biti neki veliki problem. Ono što smo posebno podvukli ovim našim hadžijama je da smo sinoć imali jedno iskušenje, a to je da je jedan hadžija na tom nekom putu od ulaza na aerodrom do pasoške kontrole, odnosno ulaska u avion, izgubio pasoš. Tako da nam se i to dešava, naravno nije prvi put, to nam je usporilo na neki način proceduru, ali uspjeli smo, hvala uzvišenom gospodaru, znači uspjeli smo da završimo, tako da je hadžija otputovao, nadamo se da neće biti komplikovana procedura na Sarajevskom aerodromu. Podvlačimo znači hadžijama i vodičima da dobro paze na pasoše, sve ostalo možemo i na neki način lakše namiriti nego dokument. Već na neki način znači imamo pripreme već za sljedeći dan, tako da naš završetak našeg 10. leta inšala kao što je predviđeno, potvrđeno od aviokompanije, ušlo je sve u elektronski sistem. Sve naše hadžije bi trebale negdje otprilike oko akšama utorak da budu sa, znači ta posljednja grupa 10. aviona.